Radio televizije Bor od sutra počinje da emituje vesti na rumunskom jeziku. Ulažući maksimalne napore i poštujući postignute dogovore u razgovoru sa državnim sekretarom u Ministarstvu pravde i državne uprave Gordanom Stamenić, regionalna televizija Bor i pre roka koji je dat počinje sa tom vrstom programa u sopstvenoj produkciji. Osim emisije Paleta koju emitujemo u saradnji sa radio televizijom Novi Sad, pripadnici rumunske nacionalne manjine koji žive na području 11 opština u istočnoj Srbiji koja signalom pokriva televizija Bor, od sutra će moći da na svom maternjem jeziku prate dnevni pregled informacija iz regiona. Vesti na rumunskom jeziku biće emitovane svakog radnog dana u tri termina. Pre emisije Oko istoka u 17:30, potom u 22:30 i narednog dana u okviru jutarnjeg programa od 8:35. U okviru kontinuirane lekarske edukacije u Bor